Pozdrav svima! Da li znate šta to fali svakom Smart TV-u? Ukoliko ne znate, danas vam predstavljam uređaj koji ne opterećuje kućni budžet, plus toliko je funkcionalan da se nećete odvajati od njega, plus idem u radnju da ga uzmem pa da vidite o čemu pričam. Svaka muka koju vam zadaje daljinski upravljač bit će neutralisana bežičnom tastaturom Logitech K400+. Hajde da je bolje upoznamo. Tastatura Logitech K400+, na prvi pogled ostavlja utisak kvalitetne izrade. Logitech K400+, bežična tastatura posjeduje i touchpad sa fantastičnom autonomijom. Tasteri su meki sa membranskim pregidačima, kvalitetni su i tihi pri kucanju, deklarisani na 5 miliona aktivacija, što nam govori da je Logitech siguran u kvalitet K400+ tastature. Autonomija tastature je omogućena do 18 mjeseci uz korišćenje dve AA baterije. Povezivanje tastature je krajnje jednostavno, putem USB konekcije sa dometom do 10 metara. Logitech K400+ tastatura je kompatibilna sa Windows 7, 8, 10 ili novim operativnim sistemima, Android 5.0 ili novim i Chrome operativnim sistemima. Tri zasebna tastera za multimedijalne prečice su tačno iznad touchpada i služe za kontrolu zvuka. Prekidač za paljenje tastature je smešten sa zadnje strane. Tastatura je pomalo savidljiva, što je dobro. Prvo, lakše je za korišćenje, a kao drugo, kada zaspim uz neki film i ako legnem preko nje, ne mogu je oštetiti. Definitivno su mislili na sve. Veoma lagana za korišćenje, ali i fizički. Teži samo 390 grama zajedno sa baterijama. Ukoliko je sada poručite putem sajta tehnomanija.rs, dostava je besplatna. Prijatno!